Na današnjoj konferenciji za medije predsednik gradskog odbora Sandžačke demokratske partije Muamer Bačevac istakao je značaj formiranja unije između SDP-a i SDPS-a, naglašavajući da je SDP partija poznata kao partija koja stalno traži nove modele za kvalitetnije i bolje funkcionisanje, te da je najavljena unija odličan način za ubrzanje i poboljšanje dosadašnjeg rada. Ljudi su isti, to smo mi, ideje su moderan, poštovan, ugledan, častan Sandžak u državi koja je također moderna, uspješna i razvijena. Bačevac se osvrnuo i na, kako je naveo, napade različitih internet portala na SDP i gradsku vlast. Svima moram da kažem, a prije svega javnosti, da je Sandžačka demokratska partija apsolutno stabilna, da funkcionišemo normalnim nivoom i na način kako smo i do sad funkcionisali i da nema zaista nikakvih mimoilaženja i razilaženja u našoj stranci. Nasuprot tome smatramo da je ovo samo način kako da se skrene pažnja sa gorućih problema u gradu, problema oko islamske zajednice, problema oko nepostojanja kvalitetne opozicije i pravog argumentovanog opozicionog djelovanja. Ja moram da se osvrnem. Jednostavno, rasulo postoji u opozicionim strankama. Prije svega, ne znam šta se dešava sa onim što je ostalo od BDZ-a, od one grupacije koja je oko gospodina Zukorlića. Ja te ljude uopšte ne viđam više u medijama, u skupštinama ih nema mjesecima. Pitam se da li ta stranka uopšte postoji. Ili postoje samo portali preko kojih oni skriveno zaista manipulišu na najružniji način i spuštaju politički nivo u ovom gradu na najniži nivo, što će se sve osvetiti svim građanima Novog Pazara. Sa druge strane, ako raskol postoji, on postoji u stranci demokratske akcije, koja nakon gubitka vlasti ne zna šta se sa njom dešava. Ljudi im se osipaju, imaju gubitak kadrova, pa vidite koji vodi njihove zadnje konferencije za štampu i o čemu oni pričaju. Prvi čovjek gradskog odbora SDP-a nekoliko puta je ponovio da je ova partija stabilna, da su predstavnici grada prisutni i u stranci i u gradskoj upravi i da neće biti većih promjena, pre svega kada je u pitanju mjesto gradonačelnika Novog Pazara. Mi stojimo iza našeg gradonačelnika. Gradonačelnik se ne mijenja na ulici, gradonačelnik se mijenja u skupštini. U skupštini u kojoj sam ja šef vladajuće odborničke grupe. Naš grad funkcioniše na onakav način kakav funkcioniše i cijela država. Mi pokušavamo i pokušavat ćemo da ovaj grad podignemo na jedan bolji i veći i značajniji nivo i pokušavamo da mu damo značajno ono mjesto koje mu i pripada. On se osvrnuo i na aktuelan konkurs za direktore javnih preduzeća, ističući da bi novi ljudi mogli da naprave nove korake i pomake u oporavku tih preduzeća. Mi pokušavamo na svaki način uvođenjem nekih novih modela da poboljšamo njihovo funkcionisanje. Prije svega mislimo da ljudi koji vode ta preduzeća, i to ja duboko verujem, mogu da naprave pomake. Teško je stanje i zaista voditi ta preduzeća velika tegoba u današnje vrijeme, ali mislim da sposobni pojedinci to mogu. Mi smo čak preuzeli i napravili nekakve ankete, intervjue koje također primenjujemo i vršimo zaista rigoroznu selekciju, produžavat ćemo rok dok god ne dođemo do pravih rješenja koji mogu da riješe sve naše ove zajedničke gradske probleme i upravo se na to praktično mislilo na mijenjanje direktora.